Četvrta sednica Skupštine opštine Žagubica održana je u sredu 17. februara. Jednoglasno su usvojene 22 tačke dnevnog reda, a opširnije na ovu temu govorila je predsednica Skupštine opštine Žagubica Olivera Pauljeskić. Današnjoj četvrtoj sednici Skupštine opštine Žagubica prisustvovalo je 20 odbornika od ukupno 25. Na dnevnom redu imali smo 22 tačke i ono što mogu da kažem jeste da su sve tačke jednoglasno usvojene. Najbitnije tačke današnjeg dnevnog reda bile su odluka izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Žagubica, odnosno prvi rebalans ove godine koji smo imali. Postojali su nekoliko razloga zbog kojih je nastao. To su preneta neutrošena sredstva iz prethodne godine u iznosu od 11.806.951 dinara koja su raspoređena na rashodnoj strani u izvoru 13. Zatim, saglasnost Ministarstva financija za kratkoročno kreditno zaduživanje za tekuću likvidnost budžeta u iznosu od 22 miliona dinara. Nova mera subvencionisanja u poljoprivredi koja se odnosi na subvencionisanje kamate poljoprivrednim proizvođačima za poljoprivredne kredite kod komercijalne banke u iznosu od 1.500.000 dinara. Takođe, kod indirektnih korisnika budžeta došlo je do promjena pojedinih pozicija, tako da budžet posle rebalansa iznosi ukupno sa svim izvorima finansiranja 539.559.525 dinara. Takođe smo na današnjoj sednici usvojili odluku o pogrebnim delatnostima i usvojili smo odluku o etičkom kodeksu funkcionera lokalne samouprave. Zatim smo dali saglasnost na plan i program rada javnog preduzeća za planiranje i upravljanje projektima opštine Žagubica. Zatim smo dali saglasnost na plan i program rada turističke organizacije opštine Žagubica, zatim Kulturno-prosvetnog centra Jovan Šerbanović. I također smo dali saglasnosti na plan i program rada Zavičajnog muzeja Homolje, a također smo usvojili i izveštaj od radu za 2020. godinu, znači i za Zavičajni muzej i za Kulturno-prosvetni centar, turističku organizaciju, zatim opštinsko veće i opštinskog pravobranioca i opštinske uprave. Znači to su sve izveštaje koje smo usvojili na današnjoj sednici. Također smo usvojili i godišnji plan rada opštinskog štaba za vanredne situacije i usvojili smo predlog rešenja o razrešenju pre isteka mandata jednog člana školskog odbora osnovne škole Moša Pijade iz reda zaposlenih, jer je njihov zaposleni otišao u penziju i moralo je doći do zamene tog člana školskog odbora ispred zaposlenih. Sednici su prisustvovali zamenik predsednika opštine Predrag Ivković, pomoćnik Dušan Milosavljević, načelnica opštinske uprave Smederevka Buckić sa saradnicima, kao i predstavnici preduzeća i institucija opštine Žagubica.